Fudbaleri Teleoptike Novog Pazara odigrali su u Zemunu bez golova u utakmici 16. kola prve lige Srbije. Teleoptike 12. na tabeli sa 18 bodova, dok je Novi Pazar poslednji 16. ima 6 bodova. Pazarci u narednom kolu dočekuju Užičku Slobodu, Zemunski Crnobeli gostuju u Beogradskoj Bežaniji, a Jošanice i Smederevo 1924 odigrali su 1-1 u derbiju 13. kola Srpske lige Zapad. U domaćem taboru imali su dosta primedbi na suđenje Ljubiše Borisavljevića iz Ivanjice u 13. kolu. Tutin je na domaćem terenu savladao ekipu Požarevačkog Mladog Radnika 1926. Bilo je 2-0, a FAP u Priboju slavio protiv Provasa 1-0. Gledamo golove sa gradskog stadiona. Gosti iz Smedereva poveli su golom Veljka Jovkovića u 54. minutu, a izjednačio Ensar Brunčević u 90. Vodeća Sloga iz Požeg ima 27 bodova, a slede Smederevo 1924 sa 26, Tutin sa 23 i Jošanica sa 22 boda. FAP je 11. sa 15 bodova. Znali smo koji nam protivnik dolazi iz Smederevo, znali smo da je odlična ekipa. Mi smo hteli da nastavimo i dalje niz utakmica s dobrim igrama. To smo i dalje nastavili. Nadam se da su gledaoci i publika zadovoljni bili ovom utakmicom. Pokušavam da ekipa igra, međutim, ovoga puta stvarno smo naišli na dobrog protivnika, agresivnog protivnika, gde je svaki pas sprečen ili faulom ili nekim startom, ali to je i normalno. Jošanica u narednom kolu gostuje Mokroj Gori iz Zubinog Potoka. Tutin igra sa Jedinstvom na Ubu, dok FAP dočekuje Loznicu.